الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo u naša dva prethodna druženja koje smo imali govorili o onome što je sam Šejhul Islam Ibn Tejmije spomenuo u svom Idoli al-Fetava, govoreći o 10 uzroka koji mogu biti insanu od koristi da se sačuva ulaska u džehennemsku vatru. 10 uzroka čišćenja ili opraštanja grijeha ako čovjek ih ispuni, ako ih on uradi, ako neko za njega uradi za njegovog života ili ako neko za njega uradi nakon njegove smrti, ili ako Allah subhanahu wa ta'ala se smiluje i ako se znači sa svojim šefatom ili šefatom neki se budu zauzimali, dobije tu priliku, ili na kraju krajeva kad bude Allah subhanahu wa ta'ala se zauzimao za grešnike u umetu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i onim koji su umrli kao muslimani. Govorili smo o dvije i od dva ta uzroka, prvi je bio teuba i drugi je bio el istighfar, jel tako? Danas ćemo bi idnillahi ta'ala govoriti o trećem, a pokušat ćemo i četvrtog, jer nam oduzima puno vremena. Ima i 10. Treći uzrok kojeg spominje Šejhul Islam u temi kaže jest el hasenatul mahije. Jeste, kaže, dobra djela koja brišu i poništavaju hrđava djela, ili loša djela, ili grijehe. Pa počet ćemo odmah sa rivajetom kojeg bilježimo Tabarani u svome dijelu, Al-Mu'jam al-Kabir, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Mu'ad ibn Jabala. Mu'ad ibn Jabal, čuveni ashab. Kaže Mu'ad ibn Jabal, rekao sam, kaže Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, ausini, posavjetuj me Allahu poslaniče. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah, aynama takunu. Ovo je rivajet kod Tabaranije. Rivajet kod Hakima Mustadraku, ittaqilla, hajthu kunt. Rivajet kod imama Tirmidije, ittaqilla, hajthu ma kunt. Ali sva tri izraza imaju isto ili identično značenje. Kaže mu, Mu'ad ibn Jabal došao kod Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam i tražio od Allahov poslanika alaihi salatu wasallam da ga posavjetuju. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije mu rekao klanjaj noćni namaz, niti mu je rekao idi u borbu i tako dalje, nego kaže mu boj se Allaha haythu ma kunt. Ovaj rivajet kod imama Tirmidije. Ejne ma takunu kod imama Tabarani. Boj se, kaže, Allaha jalla šanuhu gdje god bio i u kakvom stanju i okruženju se nalazio. Vi se sjećate, dobro braćo, kada smo govorili šta je to takva, mi smo rekli da je takva da insan izvršaje ono što mu Allah naredi i da se kloni onoga što mu Allah dželešanu zabranjuje. Pa ako se insan, znači, uspije, ili ako insan uspije da izvršava što mu Allah dželešanu naređuje i kloni se onoga što zabranjuje, on je postao od onih koji su šta? Al-muttaqun. Al-muttaqun, oni koji se zaista Allaha subhanahu wa ta'ala boje. Zato mu kaže Allah u poslanih s.a.v. ittaqillah, ejnama takun, Allaha će se jalla šanuhu boj. On doslovno izvršava što ti naređuje, kloni se što ti zabranuje, gdje god bio. Pred bijelom kućom, u Bosni ili u Mekki. Gdje god da se nalaziš, da li bilo u starom ili srednjem vijeku,
Da li bilo vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li u sadašnjem vremenu ili nekoj budućnosti, na tebi je da izvršavaš ono što Allah naređuje i da se kloniš što on zabranjuje. Na glavu da se nasadi, što kažu. Nemaš izbora. Nikako. Zatim mu kaže wa atdi' as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. I kaže odmah nakon što budeš uradio loše djelo, odmah uradi šta? Al-hasana, dobro djelo. Zašto? Tamhuha, da je kaže šta? Da to dobro djelo ovo loše šta izbriši. Kao da ga nema. Tamhuha. Vitovari ovu riječ. Ibn Taymije kada je naveo u treću gore tačku, kaže el hasanatul mahija. Odnosno, dobra djela koja brišu loša i hrđava. Ovdje kaže Allah poslanih sallahu sallamu Ad ibn Džebelu, kad god budeš uradio loše djelo, onda uradi nakon toga odmah dobro. Tamhuha. Da izbriše to loše djelo. Braćo, ovaj savjet dolazi Muad ibn Džebelu. Ne dolazi nama. Nego dolazi čuvenome ashabu kako da živi svoj život i kako da se ponaša. Šta mislite sada kada bi mi imali priliku da tražimo savjet od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Koliko zareza i minusa kod nas bi se našlo? Dao mi je samo dva savjeta. Ali dva savjeta koja lome kičmu i drobe leđa. Ibn Hibban u svome sahihu bilježi jedan od haditha sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ovo dolazi od Ša'bija. Kaže Ša'bi, Ša'bi je tabi'in. Kaže, tako mi gospodara ove zgrade, odnosno Ka'be. Ja sam, kaže, zaista čuo sami'tu Abdallah ibn Amr. Čuo sam, kaže, Abdullah ibn Amra, ashaba, koji je, kaže, rekao, sami'tu Rasulullah s.a.v. jakul, el muhađiru men heđere sejjiat. Kaže, muhađir je onaj koji napusti, kaže, sejjiat, loša djela i grijeh. Zašto mi sad spominje ovaj hadith? Sad ćete vidjeti. Jel se veže za loša djela? Veže se za loša djela. Jel samo to? Jok. Vi znate, braćo moja draga, da je hijra bila u prvom vremenu kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme se iselio iz Mekke u Medinu. Obavezna ili nije bila obavezna? Obavezna bila. Za sve muslimane koji su tada bili na Dunjaluku, za sve muslimane koji su bili na Dunjaluku, osim onih koji su mustadafin, koji su bili slabići, nemoćna žene, nemoćna djeca i tako dalje. Starci, iznemogle osobe, koje nisu se mogle da isele iz Mekke u Medinu ili iz ostalih krajeva, gdje su bili kao muslimani živjeli. Taj je morao da napusti svoj rodni kraj, morao je da napusti rodnu grudu, morao je napustiti kuću, morao je napustiti svoj imetak i iseliti se sa nešto malo što bi mogao da sakupi da se iseli u novu sredinu. I oni su prozvati Kur'anom muhađiri. I Allah subhanahu wa ta'ala, kad čitate Kur'an, naćete da Allah subhanahu wa ta'ala posebno govori o muhađirima i posebne nagrade im daje. I posebno mjesto im daje. Je li tako ili je tako? Međutim, kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadithu, el muhađiru men heđere sejjiat, kaže, istinski muhađir, pravi muhađir, jeste, kaže, onaj koji napusti rodno mjesto ili grijehe, koji napusti loša djela i grijehe. Grijesi, braćo moja draga, Ibn Qayyim al-Jawzi je napisao na svoje djelo, zove se Al-da'u wa-d-dawa. Prevede na bosanskom jeziku bolesti lijek. I tamo je nas spomenuo kako grijesi utiču na insana, njegovo srce, njegovo stanje na dunjaluku i njegovo stanje na ahiretu. Opasno.
jasno vam. Idemo, braćo moja draga, na ajet jedan koji na prvi pogled insan kada ga čita ne možemo da dobijemo sliku i ne možemo ga razumjeti. Gdje kaže Allah dželle šanuhu aqimis salate tarafay an-nahari wa zulufan min al-layli innal hasanati yudhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Gdje kaže Allah dželle šanuhu i obavljaj namaz, kaže tarafay an-nahari, kaže, što bi rekli mi ovako, bukvalan prijevod, na početku i na kraju dana. وَزُلُفَمْ مِنَ اللَّيْلِ, i kaže odmah na početku noći, odnosno jedno i za drugo dolazi. I zatim dolazi إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذِبْنَ سَيِّئَاتِ, i zaista, kaže, dobra djela brišu, uništavaju loša grijehe i hrđava djela. Velike zikrani zakirin, i u ovome, iz ovog ajeta, iz ovog govora, samo može da uzme pouku onaj koji razuma i koji može da shvati ovo. Ovaj ajet, braćo moja draga, je malkice, bukvalno, kad ga sad prevodimo, je li shvatljiv ili malo neshvatljiv? Kažemo, kako to, zar imamo pet vakata namaza tokom dana i noći? Ha? Imamo Taberi u svome tefsiru, braćo moja draga, je naveo kako su to islamski učenjaci mu fesiri razumjeli od talafaj nehari. Razumjeli na početku dana i na njegovome kraju. Pa kaže na početku dana, ovo govor muđahida, kaže jeste saba, jeste podna i jeste šta? Ikindija. To je sve ono tokom dana. Vazulufe mine lejli, i kaže u noći jeste akšam i jacija. I ovo je stav koji je vama jak. Odnosno, kaže, i obavljaj vaktove koji su ti propisani tokom dana i tokom noći. Ako to budeš uradio, onda će dobra djela, odnosno to što radi su dobra djela, da brišu tvoje grijehe koji budeš radio između toga. Međutim, vi znate, braćo moja draga, da je sunnet, između ostaloga, šta? Tefsir Kur'ana, je li tako? Yes. Zato imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, bilježi u svome sahihu sljedeći hadid. I ovaj rivajt dolazi od Abdullah ibn Mas'uda. Kaže, Abdullah ibn Mas'ud, ana rajulan asaba min imraati kublatan. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فأنزل الله وأقم الصلاة طرفي النهار وزلف من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات فقال رجل يا رسول الله أهذا لي قال لجميع أمتي كلهم. Ovako dolazi hadith. Kaže Abdullah ibn Sud, kaže, jedan od ljudi je došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, a kaže, poljubio je, da mi oprostite na izrazu, ženu, tuđu ženu. Ha? Fa etan nabija sallallahu alaihi wasallam, fa akhbaruhu, pa je došao, kaže Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, obavijestio ga o tome. Je li ovo grije ili nije grije? Mali ili veliki? Pa je Allah dželle šanu, kaže, odmah obavijestio i spustio ovaj ajet, obavljaj noću tokom, obavljaj namaz tokom dana i noći koji su propisani, jer zaista, kaže, dobra djela nište i brišu hrđava i loša djela ili grijehe. Odnosno, namaz biva uzrokom da se loša djela ili grijehe si brišu. Pa je rekao čovjek, Allahu poslaniče, jel to, kaže, samo važi za mene? Pa mu kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Liđe mi ummeti," ne kaže, nego naprotiv kaže, za čitav moj ili za sav moj ummet, kullihim, bez ikakvog izuzetka. Kada bi samo ovaj rivajet uzeli, bilo bi krupno, jel tako?
Međutim, imam Ahmed u svome Musnedu, Ibn Hibban u svome Sahihu, ovaj isti hadis bilježe sa dodacima određenim. Gdje kaže ovaj čovjek, fa'altu biha kulle šej, illa enni lem uđami'ha. Kaže, sa njom sam uradio, sa tom ženom, da mi oprostite nizad, kaže sve, osim da nisam spolno općio. U rivajetu kod imama Muslima, dune en, kaže, osim da je šta, emes seha, emes ovdje znači šta, spolni odnos. Sve sam uradio, kaže, osim da je, kaže šta, spolno općim sa njom. Pa kaže on, da li je Allahom poslaniku sa osoba rivajet kod imama Muslima, ene hada, faqdi lije, bima šit. Evo mene, kaže, taj sam, to sam uradio, evo me sad ispred. Faqdi fidje bima šit. I kaže, presudi mi, kaže, sa čim god hoćeš. Dobro. Je li krupna stvar ili je krupna? Sve sam, kada sa njom radio, osim spolnog odnosa. Sve što čovjek radi sa svojom suprugom, sve kada, osim spolnog odnosa, ali je radio sa tuđom. Je li veliki grijeh zaista? Zakale Omar, pa mu je, kaže Omer, rekao, لَقَدْ سَتَرَكَ اللَّهُ لَوْ سَتَرْتَ نَفْسَكَ. Kaže, فَلَمْ يَرُدَّ نَبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمَ شَيَّا. Kaže, Omer njemu bio prisutan, kaže, Allah te je prikrio i sakrio tvoje stanje, zašto sebe nisi prikrio i sakrio? I ovo je sad nama mesela. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to ništa nije odgovorio. Odnosno, kažu učenjaci, nije odgovorio na stanje insana koji je tu uradio, jer nije znao šta da će biti, pa je došla objava. Isto također nije odgovorio ništa na Omereve riječi koje on izrekao. Prešutio je to stanje, a ono što prešuti poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili sunnet ili nije sunnet? Sunnet. Vraćamo se na riječi Omera. Kaže, لَقَدْ سَتَرَكَ اللَّهُ لَوْ سَتَرْتَ نَفْسَكَ. Allah je, kaže, prikrio tvoje stanje. Zašto si se otkrio? Ili što nisi se prikrio? Kažu islamski učenjaci da insan kada uradi, braćo, grijeh, bez obzira kakav grijeh bio, neka ga prikrije. Neka ne odlazi nekom i kaže, ja sam uradio to i to. Ili da dolazi kod kadije, da mi presudi, ja sam uradio to i to. Osnova je, kaže, da šta? Prikrije svoj grijeh. Shodno riječima samoga Omera. Shodno riječima Omera. Jer te kaže Allah, Đelešanu, prikrio i sakrio tvoje stanje. Zašto se ti otkrivaš? Zašto to obznanjuješ ljudima? Sakri to. Zatim kažu također islamski učenjaci, kada god Allahov rob tajno učini grijeh prvi puta, kaže galiben ili češće postoji indicija da će Allah Đelešanu njegov grijeh taj isto također da sakrije. Ali kad ga ponovi, ne pokaje se, ponovi ga, pa ga ponovi, Allah Đelešanu onda ga šta? Onda ga otkrije. Da svako zna da on čini grijeh. Međutim, kada ja tajno čini grijeh i prikrije ga, i Allah Đelešanu ga prikrije, kada ga ponovo čini, ne pokaje se, Allah Đelešanu njegov stanje razotkrije, da ljudi znaju šta on čini. Shodno sad ovome što smo naveli, imamo sad jedan utisak da dobra djela čak mogu biti uzrokom ništenja i brisanja čak i velikih grijeha, je li tako? Je li tako ili nije tako? A sjećate, mi smo rekli na prvom našem druženju kad smo govorili o teubi da Allah Đelešanuhu prašta sve grijehe, odnosno male grijehe, je li tako? A za velike grijehe je potrebna teuba ili pokajanje. Ovo je jedan od govora kod islamskog učenjaka i njega zastupa većina. Međutim, dokaz oni koji kažu da dobra djela mogu čak da pobrišu i unište loša djela su jaki. I ovaj ajet koji smo naveli jedan od njih i ovaj hadis koji je došao na ovu tematiku jedan od njih. Sjećate se, mi smo govorili da je Hafiz Zehebi u svome djelu El Kebair sabrao u njega, u vrstu njega koliko grijeha veliki? Imam Zehebi, ne hajte mi. 70 velikih grijeha.
Znate li da je unutra od velikih grijeha naveo izostajanje iz džemata? Da klanjaš kod kuće, ne dođeš u džemat. A? Šta je veći grije? Da me oprostite da uradite sa ženom što je ovaj od ashaba uradio ili da ne dođeš u džemat klanjati? A klanjat ćeš kod kuće sigurno. A? Ili ovaj vamo? Da ne dođeš u džemat, veći grije. Ili da uradiš sa ženom ovo što si uradio, da uradi se sa ženom ovo. A? Predmet raste, možemo raspravati o ovome. Ali je znači daleko, daleko se otišlo. Maši. Između ostaloga, Hafiz Zehebi u ovom svome djelu Al-Kebair od velikih grijeha stavio da ono što prelazi preko članaka od odjeće je od velikih grijeha. Šta je teže? Da spustiš pantalone da ti prelaze preko članaka ili da sa nekom ženom uradi što je ovaj ashab uradio? A pazite, ko, oni smatruju to velikim, od velikih grijeha. Znaš li kako to baš malo i odstupa? Hadis bilješ imam u Buhari u svome sahihu, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, as-salavatul khamsu, as-salavatul khamsu, wal jum'atu ila jum'ati, wa ramadanu ila ramadane, mukeffiratu ma bejnehun, idha čtenebel kebair. Kaže pet dnevnih namaza, farzovi. I džuma do džume, i Ramazan do Ramazana, kaže, jesu mu kefirat, odnosno brišu loša djela koja insan uradi, kaže, između svega toga. Što uradiš od podne, od sabaha do podne, što uradiš između dvije džume, što uradiš između Ramazana i Ramazana, kaže, sve to briši. Jer to su dobra djela. Dobra djela. Namaz, dobro djelo. Džuma, dobro djelo. Post, dobro djelo. To je sve mu kefirat, odnosno biva uzrokom da ti se brišu tvoja loša djela koja počiniš između toga. I već tenebel kebair, ako se kaže, bude sačuvao velikih grijeha. Hop. Kako sad ovo? Sad opet imamo šta? Kontradiktornost, je li tako? Jer tamo smo vidi da Allah Đelešanu Kur'anom garantuje, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio da to važi za čitav njegov umet, da ako insan bude obavljao namaz koji je propisan, da će to biti uzrokom brisanja čak velikih grijeha s onome što smo čuli. Sad ovdje dolazi hadith, ako se kaže bude klonio el keda i velikih grijeha. Ovdje braćo, braćo, potrebna koncentracija maksimalna i decidnost. Naime, bilježi vam Buhari na drugom mjestu, hadith je kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ijtanibu sab'a al-mubiqati. Kaže klonite se i čuvajte se kada sedam upropaštavajućih grijeha. Pa je nabrao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitala šta je to Allahu poslanik pa je nabrao. Kaže prvo širku billahi. Zatim drugo sihru. Zatim treće katlu nefsi. Ubistvo onaj nekoga bez opravdanog razloga šarijatskog. Zatim kaže eklu riba, jedenje kamate, eklu mali jetimi, jedenje imetka koje pripada jetimu. Te veli jove zahfi, bježanje sa bojnog polja kada dođe, što kažu, srce ugrlo, ili duša ugrlo, kako kaže narod naš. I sedmi, jeste, kaže, kazfu el gafilatil mu'minat, jeste optuživanje i bacanje lage čestitih vjernica koje su čestita vjernica. Neko kaže, ona je uradila to i to sa tim i tim. Ovo su sedam upropoštavajućih grijeha. Dobro, vodite računa sad ovo. Drugi hadis kaže Allah poslanik sa osam, ella unebiukum bi ekber el kebaj, bilježi imam Buhari u svome sahiju, da kaže, hoćete li da vas kaže, obaviješ tim o najvećim grijesima. O najvećim grijesima. Pa su rekli, hoćemo Allah poslaniće, pa je rekao, išraku billahi. Prvo kaže šta? Širk. Drugo, kao u kuku validejni, kaže šta neposlušnost roditeljima. Va šehadetu zuri i lažno svjedočenje. Širku billahi imamo gore u prvom hadisu. Imamo, imamo. Još ova dva dodaj, to je devet. Devet, upropaštajućih i velikih grijeha.
Kažu islamski učenjaci, za ovih devet, jedni su nabrali još par njih, ne prelazi preko prstiju, dvije ruke, još pet prstiju da stavimo, 15 znači, ne prelazi preko. Kaže, za ovu vrstu grijeha je potrebna šta? Teuba. Mimo toga, dobra djela mogu da obrišu ostale grijehe koji insan počini. Dobro. Šta nam je dokaz također da dobra djela mogu poništiti čak veća, velike grijehe? Jeste hadis koji bilježi imam u Buhari u svome sahihu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Men hađe hazel bejte. Ko kaže bude došao na hađ ili bude hodočastio, kaže ovu kuću, odnosno Kabu, i ne bude, kaže, dok je u ihramima imao spon i onda sa svojom suprugom, koji je bio na hađu, dobro znao o čemu govorimo, i kaže ne bude dok je u ihramima ružne riječi, vulgarne izraze govorio i radio loše stvari ili grijehe, rađa'a kema waladethu ummuhu. Vraća se, kaže, ili vratio se je isto onako kako ga majka tek rodila. Dijete koje se rodi je tek, jel ima grijeha šta? Njegova, što se kaže, papir gdje se pišu njegova djela je šta? Bija. Ovdje kaže Allah posljednice o svemu, ko bude išao i da obavi hađ i ne bude dok je hrama uradio to i to, vraća se nazad čist od grijeha u potpunosti kao dijete koje majka tek rodi. Kaže Hafiz ibn Hađar al-Asqalani u trećem tomu kada komentariše ovaj hadith, kaže, vanjsko značenje hadisa nam govori da se s ovim hadisom brišu i veliki i mali, odnosno prašte veliki i mali grijesi. Završit ćemo, braćo moja draga, sa jednim od haditha i kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Lema khalaqa Allahu khalqa u rivajetu Lema qadal khalqa. Kada kaže Allah Jalešanuhu stvorio stvorenja svoja, كتب في كتابه فهو فوق عرشي العرش كاجي نابيسو كاجي у свою книгу فهو فوق العرش كاجي كويا е изнад عرشا ان رحمتي غلبت غضبي وربايته ان رحمتي سبقت غضبي. Kada je Allah Dželešanu stvorio što je stvorio, kaže, napisao je knjigu koja je iznad čega? Arša. Nama negiraju to, je li tako? Allah Dželešanu kaže da je njegova ta knjiga iznad Arša, a on za sebe kaže Ar-Rahmanu Ar-Arši. Indahu fevqa Ar-Arši. Jes Buhari nova rivajta. Fehuve indahu fevqa Ar-Arši. Kaže, koja je kod njega iznad Arša. Gdje kaže inne rahmeti galebet gadabi, u rivajetu sebeqat gadabi. Oba dva rivajeta, oba dva verzije su kod Buhari i kod Muslima i ostali. Zaista, kaže, moja milost je nadvladala moju srđbu. U rivajetu pretekla moju srđbu. Šta znači, obraću moja draga? Koliko god ja i ti želili da se neko mene oprosti ili da se neko kazni, da neko bude u džehennemu, a bude od vjernika, nemamo nikako utjecaja na to. Kao što kaže Allah poslanik sa osallam, isto također i vajat kod Buharije, kako kaže Bozer, subhanallah i ladim,
Ma min abdin, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala zalik illa dakhala al-janna. Kaže nema ni jednog roba koji bude rekao la ilaha illa Allah da će ući, osim da će kaže ući u džennet. Pa kaže Abu Dharr, koji to bio prisutan kad rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže wa in zana wa sarq, makar kaže, jel to poslanik kaže, makar kaže činio zinalu, blud i krao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vojn zena wa sarak, makar kaže činio zinaluk i krao, pa kaže njemu Abu Dharr, vojn zena wa sarak, kaže, pa makar kaže činio zinaluk i krao, kaže vojn zena wa sarak, pa kaže njemu Abu Dharr, vojn zena wa sarak, kaže makar kaže činio zinaluk i krao, kaže lopu sa sarak, vojn zena wa sarak, pa mu kaže četvrti puta kaže, ko zna, šta mu je rekao, u prevodu, ala rakme, ala rad mi enfi, evi zerim. Makar to kaže, bilo krivo Abu Dharru i teškom padalu. Nema se šta ti pitat. Teško ti. Makar te teško padalo, Allah Đelešanu je tako odredio. I rekao da njegova milost je pretekla njegovu srđbu. Nastavit ćemo, inša Allah, u našem sljedećem družnju, bismillahi ta'ala. Ako ima neko braće da pita nešto,